Ovo su vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lajkić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. Gradska skupština u Leskovcu danas nastavila rad. U Lebanu će sutra biti održana druga sednica Skupštine opštine. U drugom upisnom roku na Leskovačkom tehnološkom fakultetu zabeležen dobar odziv. Skupština grada Leskovca danas nastavila rad. Nakon formiranja stalnih radnih tela na skupštinskom zasedanju 8. septembra, odbornici lokalnog parlamenta danas su nastavili rad. Da podsjetimo, na zasedanju Skupštine grada Leskovca u ponedeljak su formirani Odbor za normativna akta, privredu, poljoprivredu i zaštitu životne sredine, budžet i finansije, planiranje, izgradnju komunalne delatnosti, socijalnu politiku i zdravstvo, obrazovanje, kulturu, sport i omladinu, prevenciju bolesti i zavisnosti, kao i Odbor za obeležavanje praznika, promenu ulica, trgova i gradskih četvrti i ostvarivanje ravnopravnosti polova i unapređenja položaja žena. Odbornici su danas razmatrali predlog odluke o završnom računu budžeta grada za 2019. godinu, izveštaj o izvršenju odluke o budžetu grada od 1.1. do 30.6. ove godine, kao i tromesečni izveštaj za četvrti kvartal o praćenju rada javnih i javnokomunalnih preduzeća kroz analizu rada i mišljenja za period od 1.1. do 31.3. ove godine. Najvažniji akti su izveštaj o završnom računu grada za 2019. izveštaj odluke o budžetu grada od 1.1. do 30.6. ove godine, odnosno rebalans budžeta, čime se, kako je rečeno, preraspoređuju sredstva po prioritetima, a do čega je došlo zbog nemogućnosti realizacije mnogih programa usled vanrednog stanja, do kog je došlo usled pandemije virusa COVID-19. Kako je ovom prilikom naglašeno, kod završnog računa za 2019. godinu, ukupno ostvareni prihodi, primanje i preneta neutrošena sredstva iz ranijih godina iznose 3.917.446.123 dinara ili 88,6% od ukupno planiranog, dok rashodi i izdaci za ovaj period iznose 3.741.311.887 dinara, odnosno 84,6% od planiranog. Iskazani budžetski suficit je 42.023.000 dinara, kao razlika između ukupno ostvarenih prihoda i rashoda. Tekući prihodi budžeta ostvareni su u iznosu od 3.579.849.000 dinara, što je 90,7% ostvarenje u odnosu na godišnji plan. Najznačajniji su prihodi od poreza na dohodak u iznosu od 1.555.816.000 dinara, zatim prihodi od poreza na zarade u iznosu od 1.321.000.000 dinara i u odnosu na prethodnu godinu ostvareni su veći prihodi od poreza od samostalne delatnosti, rečeno je tom prilikom. Rashodi i izdaci u toku 2019. realizovani su u skladu sa dinamikom ostvarenih prihoda budžeta i to prema prioritetima. Kako je rečeno, do velikih odstupanja između odobrenih sredstava i izvršenja u periodu od 1.1.2019. do 31.12.2019. došlo je zbog velikog broja prinudnih naplata po osnovu pravosnažnih sudskih presuda, čije izvršenje iznosi 208.661.348 dinara ili 463, odnosno 45 miliona dinara. Što se izveštaja o izvršenju odluke o budžetu grada Leskovca za period od 1.1. do 30.6. ove godine tiče, planirani prihodi u budžetu su 1.825.126.153 dinara, što je 39,2% ostvarenja
projektovanog budžeta, a rashodi 1 milijarda 711 miliona 664 523 dinara, što je 36,7% godišnjeg plana. Transferi planirani sa 1 milijarde 226 miliona 997 hiljada 509 dinara, ostvareni su sa 599 miliona i 597 hiljada 108 dinara ili 48,9%. Većnici su razmatrali i tromesečne izveštaje o praćenju rada javnih i javnokomunalnih preduzeća kroz analizu rada i mišljenja, a takođe i ustanova kulture i odeljenja gradske uprave. Na dnevnom redu našla su se i pitanja koja se odnose na pojedina kadrovska rešenja. U Lebanu će sutra biti održana druga sednica Skupštine opštine. Na ovoj sednici biće razmatran predlog odluke o usvajanju završnog računa za 2019. godinu, predlog odluke o drugoj izmeni i dopuni odluke o budžetu opštine Lebane za 2020. godinu, predlog odluke o mreži javnih osnovnih škola na teritoriji opštine Lebane, predlog rešenja o davanju saglasnosti na mrežu ustanova predškolske ustanove Dečiji vrtić Lebane, predlog rešenja o davanju saglasnosti na godišnji plan rada za radnu 2020-21. godinu za predškolsku ustanovu, predlog rešenja o davanju saglasnosti na izveštaj o radu predškolske ustanove. Odbornici će se izjašnjavati o predlogu rešenja o davanju saglasnosti predsedniku opštine Lebane za potpisivanje ugovora o održavanju vodovodnih šahti i bunara sa javnokomunalnim preduzećem Vodovod Lebane, kao i o predlogu odluke o usvajanju finansijskog izveštaja sa izveštajem revizora za 2019. godinu javnokomunalnog preduzeća Vodovod Lebane. Posebno važno i pitanje koje se odnosi na predlog odluke o platama, naknadama i drugim primanjima izabranih i postavljenih lica u organima opštine Lebane i naknadama odbornika Skupštine opštine Lebane. Pred odbornicima će se naći i predlozi rešenja o razrešenju i imenovanju članova upravnih i nadzornih odbora javnih preduzeća i ustanova, školskih odbora, kao imenovanje vršioca dužnosti direktora javnog preduzeća veterinarska stanica. Odbornici Skupštine opštine Lebane izjasniće se o predlozima rešenja za izbor svih odbora važnih za funkcionisanje lokalne samouprave, kao što su Odbor za izbor imenovanja, Odbor za propise i upravu, Odbor za društveno-ekonomski razvoj, privredu i finansije, Odbor za društvene delatnosti, Odbor za urbanizam, građevinarstvo, stambeno-komunalne delatnosti, Odbor za rad i razvoj mesnih zajednica, Odbor za poljoprivredu i razvoj sela, Odbor za zaštitu i unapređenje životne sredine, Odbor za odnose sa verskim zajednicama, Odbor za predstavke i pritužbe, Odbor za nagrade i priznanja, Odbor za borbu protiv korupcije, Odbor za utvrđivanje predloga naziva ulica, trgova, zaselaka i delova naseljenih mesta i Odbor za socijalna pitanja. Početak sednice zakazan je za 10 sati, a ona će se održati u sali Skupštine opštine. Opština Lebane dobila romskog koordinatora. Opština Lebane dobila je koordinatora za rešavanje pitanja koja su vezana za život i rad Roma na teritoriji ovog grada. Za koordinatora je postavljen Saša Pešić, koji ovu dužnost obavljao i ranije, odnosno u periodu od 2007. do 2014. godine. Romski koordinator imaće zadatak da artikuliše sve potrebe Roma, a kako sam kaže, za svoj rad imaće potpunu podršku lokalne samouprave, jer će njegovo radno mesto biti sistematizovano i imaće svoju kancelariju u zgradi Skupštine opštine Lebane. Pešić ističe da je prioritet da se urade spiskovi mesečnih karata učenika romske nacionalnosti koji se školuju, a usledići i razgovori sa predstavnicima kompanije PVV radi uklanjanja divlje deponije u romskom naselju. On naglašava da ga očekuje obiman posao vezan za upis nekretnina u katastar nepokretnosti, kako bi pojedina lica mogla da ostvari i prava iz oblasti socijalne zaštite. Ja sam već od ponedeljka, znači krenuo zvanično sa radom na poziciji koordinatora za romska pitanja u opštinskoj upravi Lebane. Znači, nadamo se da će, znači, u narednom periodu početi intenzivnija saradnja sa romskom zajednicom na teritoriji cele opštine Lebane u rešavanju mnogobrojnih problema sa kojima se susreće romska zajednica u Lebanu. Trenutno sada smo, znači, u izradi spiskova mesečnih spiskova učenika koji se školuju van mesta Lebana, koji su romske nacionalnosti,
radi dobijanja pomoći u mesečne karte, znači za školovanje, za dalje školovanje. Također, sada smo u razgovoru sa čelnicima institucije Weber iz Leskovca radi rešavanja problema na otklanjanju divlje deponije u romskom naselju. Znači, to je sad prioritet koji trenutno radimo. Inače, znači, tu smo, od sada je kancelarija koordinatora za romska pitanja u opštinskoj upravi otvorena i mogu sva lica romske nacionalnosti da se jave. Znači, radi... Koja je kancelarija? Kancelarija, znači, na drugom spratu broj 42. Svakim radnim danom? Tako je, svakim radnom, od 7 do 3. Od 7 do 3, znači, mogu da se jave. Tu smo, znači, da sarađujemo i pružamo pomoć. Znači, da li se već neko jave? Pa već je prvog dana su ljudi dobili informacije, znači dolazili, znači eto tu smo. Šta je njihov problem? Pa problem, eto, imali smo prvi problem, znači rešavanja problema u katastar nepokretnosti radi upisa u knjižbe. Znači nisu, ima porodice koje žive u stambenim objektima, nisu evidentirane, znači te kuće u kojima žive, pa imaju problem radi ostvarivanja prava na dečji dodatak. Saša Pešić je romski koordinator sa dugogodišnjim iskustvom i pozitivnim rezultatima u svom radu. Prema posljednjim podacima na teritoriji Jablaničkog okruga od virusa COVID-19 obolela 3 lica. U posljednje 24 sata stigo je 71 rezultat, od toga za grad Leskovac 41 iz laboratorije Vatreno oko Niš i Instituta za javno zdravlje Niš. 3 rezultata su sa pozitivnim nalazom. 2 osobe su sa teritorije opštine Vlasotince i 1 sa teritorije grada Leskovca. Od početka epidemije ukupan broj obolelih na području Jablaničkog okruga je 1598, a po opštinama grad Leskovac 1260. Vlasotince 167, Bojnik 33, Lebane 79, Medveđa 44 i 6 osoba sa teritorije opštine Crna Trava. Trenutno se čeka iz laboratorije Vatreno oko Niš na 46 rezultata sa teritorije Jablaničkog okruga za lica koje su uzorkovane u Zavodu za javno zdravlje Leskovac, opštoj bolnici Leskovac i domovima zdravlja Jablaničkog okruga u prethodnim danima. U drugom upisnom roku na Leskovačkom tehnološkom fakultetu zabeležen dobar odziv. Upis kandidata koji su u drugom upisnom roku položili prijemni ispit na Leskovačkom tehnološkom fakultetu obavit će se danas i sutra. Kako nam je rekao dekan ove visokoobrazovane ustanove, profesor dr. Ljubiša Nikolić, od sutra do 15. septembra fakultetu mogu da se jave sa odgovarajućom potvrdom i kandidati koji su položili prijemni ispit na nekoj drugoj srodnoj ustanovi i mogu da upišu ovaj fakultet. Nikolić naglašava da će odluku o predstojećem modelu izvođenja nastave doneti Senat Univerziteta u Nišu u skladu sa epidemiološkom situacijom vezanom za virus COVID-19. Da podsjetimo, Univerzitet u Beogradu opredelio se za kombinovani model nastave koji će se prilagođavati specifičnostima svakog fakulteta, ali i epidemiološkoj situaciji. Najverovatnije da će se teorijska nastava organizovati online, a praktična uživo. Dekan Tehnološkog fakulteta u Leskovcu, profesor dr. Ljubiša Nikolić, podvlači da je ova obrazovna ustanova spremna da se prilagodi bilo kom modelu i izvođenju nastave, a dosta je rađeno i na njenom osavremenjavanju kroz uvođenje IT tehnologija. Bitno je samo da se kaže da smo se potrudili da izuzetno osavremenimo naše studijske programe i studijske module na kojima studenti mogu da steknu odgovarajuća znanja, da smo proširili interesovanja. Recimo na hemijskim tehnologijama, osim organskih hemijskih tehnologija, uveli smo i neorganske tehnologije, tako da materijale, računamo da će tu biti dosta novih i interesantnih stvari za studente koji su zainteresovani da se bave proizvodnjom, edukacijom, radom u nekim zdravstvenim ustanovama i tako dalje. Što znači, težite da idete u korak sa savremenim tehnologijama? Naravno, tu će također će se pojaviti i stvari koje su vezane za informacione sisteme, informacione tehnologije u nekim našim tehnološkim procesima, tako da se nadam da će za svakog biti ponešto interesantno. Znate, naša orijentacija je da uvek radimo sa malim grupama, sa manjim brojem studenata, a iz različitih oblasti. Jer, kao što znate, tehnologije ne mogu da budu univerzalne, ne mogu da budu
uopštene u potpunosti, već su veoma, veoma specificirane i veoma sofisticirane, da tako kažem. Na Tehnološkom fakultetu u Leskovcu ističu da će biti preduzete i sve mere bezbednosti, odnosno postavljanje dezobarijera, stalna dezinfekcija prostora, rad uz propisanu distancu i merenje telesne temperature. Radovi na rekonstrukciji dečijeg odeljenja Leskovačke narodne biblioteke ulaze u završnu fazu. Uskoro će prostor dečijeg odeljenja Leskovačke narodne biblioteke Radoje Domanović biti opremljen novim policama, desktopovima, jedan deo biće prilagođen radionicama sa novim stolovima i stolicama, a posebnom deo projektovanje za binu gde će moći da se izvode i predstave. Direktorka Vesna Ilić ističe da će ovo odeljenje biti moderno i prilagođeno interaktivnim sadržajima, opremljeno 3D lap štampačem, skenerom i drugim elektronskim uređajima. U toku je priprema nameštanja novih stalaža gde će se smestiti knjižni fond od 15.000 knjiga i uključujući časopise i školsku literaturu. Mi se nadamo da ćemo renoviranjem dečijeg odeljenja deci našeg grada i okoline pružiti jedan lep prostor, zanimljiv, sa novim sadržajima, sa novim radionicama i sa mnogim događajima u sklopu kojih će se održavati i festival dečijeg stvaralaštva i gde ćemo obezbediti deci i određen prostor za animaciju i za kreativne radionice i kreativne izražaje koje oni imaju i koje mogu stvoriti u toku svog školovanja od predškolskog uzrasta do 8. razreda osnovne škole. Za opremanje ovog prostora obezbeđena su sredstva u iznosu od 1,5 miliona dinara i to zahvaljujući Ministarstvu kulture i lokalnoj samoupravi. Raspisan je konkurs za ovogodišnji oktobarski likovni salon. Leskovački kulturni centar je raspisao konkurs za izložbu ovogodišnjeg 58. oktobarskog likovnog salona. Ova ustanova kulture poziva sve zainteresovane likovne, primenjene i multimedijalne umetnike da prilože svoje radove za organizaciju ovogodišnjeg oktobarskog likovnog salona. Pravo učešće imaju svi stvaraoci sa teritorije grada Leskovca kao i autori iz regiona bez obzira na njihov profesionalni status. Dostavljene ponude razmatraće stručni žiri, a rezultati će biti poznati do 10. oktobra ove godine. Prijava za konkurs mora da sadrži fotografije radova koje se prilažu za izložbu kao i kratku biografiju u elektronskoj formi. Autor može da priloži maksimalno 3 rada kao predlog za oktobarsku izložbu. Radovi se mogu doneti svakog radnog dana od 9 do 14 sati ili poslati poštom preporučeno na adresu Leskovački kulturni centar, Bulevar Oslobođenja 101 16.000 Leskovac. Konkurs je otvoren do 25. septembra ove godine. Posle završenog konkursa i selekcije od strane stručnog žirija, biće dodeljene novčane nagrade autorima 3 najbolja rada. Sve informacije mogu se dobiti putem telefona 016 248 302 i 064 876 3386. Na kraju vesti još jednom da se podsjetimo na događaje koji su obeležili današnji dan. Gradska skupština u Leskovcu danas nastavila rad. U Lebanu će sutra biti održana druga sednica Skupštine opštine. U drugom upisnom roku na Leskovačkom tehnološkom fakultetu zabeležen dobar odziv. Ovo su bile vesti televizije 4S, ostanite i dalje uz naš kanal.